Iz godine u godinu građani sve skromnije dočekuju Novu godinu. Sve manje onih koji imaju finansijske mogućnosti da za praznike otputuju negde. Proslava se uglavnom vezuje za restorane i kafiće, a najviše je onih koji Novu godinu dočekuju kod kuće u krugu porodice. Gde ćete dočekati Novu godinu? Kući, porodično. Zašto? Pa eto, ja mislim da je tako lepše, najbolje. Pa još nisam odlučila, ali negde sa drugaricama verovatno. Nadam se da nismo još zakasnile sa pripremama i rezervacijama. Pa verovatno ću na radnom mestu u klubu Privrednika u Gračanici, tako da ovim putem pozivam sve zainteresovane da dođu da dočekamo zajedno svi 2016. najbolje i najlepši provod. Vlasnici diskoteka i restorana u Gračanici koji organizuju doček nove 2016. godine obećavaju dobar provod. U novogodišnjoj noći za 25 € očekuje neograničen meni, kompletno znači hrana i piće, sprema se i postna i masna hrana. Tu je Impuls band, jedan čuveni veliki band iz Jagodine koji će sve goste zabavljati. Obećavamo dobar provod, siguran, tako da ostaje još mali broj mesta, požurite i rezervišite vaše mesto. U toku ove godine, na proslavi ovogodišnje najluđe noći, bit će par iznenađenja. To ćemo otkriti u toku same proslave. Znači, verovatno jedna od stvari će biti odabir najlepšeg para, a druge stvari ćemo staviti da to ipak bude iznenađenje. Ove godine gosti plaćaju samo ulaz u diskoteci Insomnija. Uz ulaz nemaju nikakvu konzumaciju, znači sve ono što popije će morati i da nakon toga plate. U Gračanici večeras neće biti organizovanog dočeka Nove godine. U ovoj lokalnoj samoupravi se sada već tradicionalno organizuje samo doček pravoslavne Nove godine u noći 13. januara.